Grad Pirot i ove godine sprovodi aktivne mere zapošljavanja i podrške privredi. Aktuelni su subvencionisani krediti za privredu. Javni poziv poslodavcima i realizacija zahtjeva počinje krajem aprila do utroška sredstava. Izdvojeno je 3 miliona dinara, kaže za televiziju Pirot Nenad Petrović, savjetnik za privredni razvoj Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Predposetim gledalce da smo mi pre nedelju dana usvojili naš program zapošljavanja za period od naredne 3 godine. On praktično podrazumeva 4 mere, to su stručna praksa, javni radovi, subvencije za samozapošljavanje i karijerno vođenje i savjetovanje uz obuke na radnom mestu. Mi smo već neposredno nakon donošenja ovog programa stupili u kontakt sa nacionalnom službom, umeđu vremenu potpisali sporazume za tehničku podršku, predali zahtjeve za sufinansiranje samozapošljavanja i time su se praktično stekli uslovi za realizaciju dve mere, to su javni radovi i stručna praksa. Ove subote objavit ćemo javni poziv za javne radove, čime će praktično on biti otvoren narednih 30 dana. A za 7 ili 14 dana vidjet ćemo, objavit ćemo i konkurs za stručnu praksu. Ono što jeste trenutno aktualno, što se tiče mere podrške ovoj privredi i početnicima u poslovanju, ali i onima koji već ovaj posluju, jeste da smo u saradnji sa HELP organizacijom praktično produžili projekat koji smo imali prošle godine, a to je inkluzija i ekonomsko osnaživanje na Zapadnom Balkanu. I ove godine smo početkom 2024. raspisali javni poziv sa njima zajedno i u cilju nam je da 10 korisnika dobije grantove do 3000 evra kako za početak poslovanja, tako i za unapređenje postojeće delatnosti. Do 30. marta je taj konkurs bio otvoren, sada se vrši selekcija kandidata, provera prijeve. Usvajanje seta mera na period do 3 godine radi se na osnovu analize realizacije ponuđenih mera i stanja u društvu i na tržištu, kaže Petrović i dodaje. Ne samo što je nama cilj da pomognemo, da podstaknemo, mi na nivou kancelarije i radimo periodičnu analizu brojnih korisnika. Ono što je također u našem opisu posla je da provodimo i terensku kontrolu svih onih koji dobiju subvencije po različitim osnovama i vidimo iz toga da oni zaista unapređuju svoje poslovanje, njima se dalje šire vizije, imaju dalju perspektivu svog razvoja i naravno traže dalju podršku, a sve to ima za posljedicu da se kroz to dalje unapređenje uposli veći broj ljudi. Po različitim merama je različit procenat uspješnosti, ali svakako da kada pričamo o privrednicima, jako je mali broj onih koji su dobili sredstva, a prestali sa radom. To je zaista zanemarljiv procenat, tako da manje više svi su oni uspješni. Javnim pozivom za subvencije za samozapošljavanje planirano je ukupno 9,9 miliona dinara, od kojih je 4,9 miliona iz budžeta Republike Srbije. Biće dodeljene 33 subvencije od po 300.000 dinara. Petrović najavljuje i nastavak saradnje grada Pirota i organizacije HELP kroz novi program u drugoj polovini godine, kao i javni poziv za subvencije za stare i umetničke zanate i karijerno vođenje i savjetovanje i obuke na radnom mestu. Grad je za žensko preduzetništvo izdvojio 5 miliona dinara u saradnji sa državom. Merom su podržane 24 preduzetnice iz Pirota.